Članovi srpske zajednice u Njujorku i njihovi prijatelji pokazali su da vole da igraju košarku, ali i da pomažu u humanitarnim akcijama. Na događaju u najvećem američkom gradu učestvovao i Nemanja Jokić, rođeni brat NBA košarkaša Nikole Jokića. Sa lica mesta izveštava naš dopisnik Aleksandar Žikić. Bio je ovo drugi put da je turnir Trojka iz bloka organizovan u Njujorku i to na takozvanom Upper East Side, odnosno gornjoj istočnoj strani Manhattana na 96. ulici i Prvoj aveniji. Većina učesnika su bili mlađi ljudi koji žive u Njujorku, većinom iz Beograda, mada je treće mesto osvojio Španac Gabriel Colom iz Palma de Majorke. My girlfriend is Serbian and all my friends are Serbians. Kaže da su njegova devojka i svi njegovi prijatelji iz Srbije, bio je ovo prvi put da je učestvovao. U Chicago su sve muškarci, u New Yorku do sad sve muškarci. Red je Tamara da postane ženski svet u košarci. Živite ovde u New Yorku inače? A, pa ovde da, ovde, zadnjih 6 godina. Odakle ste inače? Beograd. Sad moramo da... I kako ste čuli za ovo takmičenje danas, za ovaj program? Pa, rekli su mi neki drugari tu iz grada. Inače sam iz Beograda, sa Senjaka. Kakvi su ti si o životu u Njujorku ovde, ili ima puno naših ljudi, reče? Pa ima dosta naših ljudi koji, ono, dosta se radi, veliki je grad, vreme je malo. Među učesnicima bio je i Nemanja Jokić, rođeni brat proslavljenog srpskog košarkaša Nikole Jokića. Pa eto, tu imam drugove koje organizuju ovo sve, Danja Milićević i mnoštvo drugih, tako da ništa, samo sam teo da dođem vamo da podržim donaciju koju ne prave po celoj Americi, tako da eto, drago mi je da učestvujemo. Jeste učestvovali, ste igrali? Mislite profesionalno ili... Mislim danas, da li ste učestvovali? Učestvo, da, drugi sam danas bio, eto. Turnir organizuje humanitarna organizacija Srbi za Srbe, a učesnici pomažu tako što uplaćuju registraciju i daju dodatne donacije. Petko Petrović kaže da je skupljeno 2.500 dolara. Bilo je preko 100 ljudi koji su došli da navijaju i da gledaju. Imali smo ove godine 44 takmičara, što je skoro 3 puta više nego prošle godine. Naredna Trojka iz bloka biće organizovana 3. juna u Chicagu, a tokom leta biće organizovana i 2 ovakva programa u Beogradu. Za Dnevnik zapadne Srbije iz Njujorka, Aleksandar Žigić.